Sjedinjene Američke Države bi mogle odlučiti da pošalju trupe u Ukrajinu nakon poraza ukrajinske vojske, rekao je penzionisani potpukovnik američke vojske Aleksandar Windman, prenose RIA Novosti. Novi paket pomoći Ukrajini izuzetno važan jer ne želim da se naše trupe bore u Ukrajini. Ako Ukrajina ne uspe, vidjet ćemo situaciju u kojoj će Rusija povećati vjerojatnoću slanja američkih trupa u Ukrajini, rekao je on. Windman je također naglasio da bi Kijev mogao da dobije novi paket pomoći od Vašingtona prekasno, jer ruska vojska nastavlja da napreduje. Predsjednik Rusije Vladimir Putin je tokom obraćanja Saveznoj skupštini u februaru rekao da opasne akcije i izjave Zapada u spoljnoj politici, kao i eventualno slanje vojnih trupa u Ukrajinu, prete sukobom sa upotrebom nuklearnog oružja i uništavanje civilizacije, prenosi portal alo.rs.